Jučerašnji dan je bio dan za odigravanje ranije odloženih utakmica Super lige Srbije za rukometašice, a on ništa dobrog nije doneo za gostujuće ekipe. U okviru 12. kola je odigrano 3 meča i jedna utakmica iz 13. kola. Iz duela 12. kola Knjaz Miloš je teže od očekivanog savladao Inđijski železničar sa 23-20, a 3 gola razlike je bilo i na kraju prvih 30 minuta igre, 14-11. Gošće polako pokazuju da im odbrana postaje bolji deo tima od dolaska novog šefa struke Zorana Barbulovića. A već naredni meč sa Nopalom će pokazati da li ovaj tim ima snagu za drugu pobedu. Naisa nije dozvolila iznenađenje u duelu sa Čačankama. Pobeda od 29-25 ni jednog trenutka nije dovedena u pitanje. Ovde na poluvremenu bilo 15-11. Najubedljiviju pobedu je ostvarila Jagodina u derbiju dana. Jagodinke su pregazile Crvenu zvezdu rezultatom 27-17. Sve je u derbiju bilo poznato posle prvih 30 minuta kada je bilo 13-5. Jedini meč iz 13. kola je odigran u Bačkoj Palanci. Nopal je bio favorit pred ovaj vojvođanski derbi sa Max Sportom i pred utakmicu, a to je pokazao i na terenu u pobedi od 5 golova razlike, 28-23. Na poluvremenu je bilo 13-10. Prvenstvo će opet imati mini pauzu, jer se u vikendu pred nama igraju utakmice Kupa Srbije, a 14. kolo je na programu u prvom vikendu marta meseca. I košarkaši su bili sinoć aktivni. Odigrane su 4 posljednje utakmice 20. kola Agroživ košarkaške lige Srbije. Najuzbedljivije je pomalo neočekivano bilo u Beogradu. BKK Radnički je bio veliki favorit u duelu sa Napretkom iz Kruševca, timom koji se grčevito bori za opstanak. Posle regularnog vremena utakmice završena je rezultatom 75-75. U naknadnih 5 minuta domaćin konkretniji i dobije utakmicu sa konačnih 85-79. Sloboda pod vojstvom Vladimira Đokića nastavlja da ređa pobede. Nova pobeda je izvojena nad ekipom Metalca Užicu rezultatom 86-81. Sada je Sloboda sve dalje od borbe za opstanak, iako još uvek nije sigurna u svoj status. Čačani su imali Smederevce kao goste, a u utakmici sa malo poena pobedili su Kladioničari 68-56. Čačani su ovom pobedom i teoretski u mirnim vodama. Najubedljivija pobeda je viđena u Kraljevu. Sloga je razmontirala nemotivisane Zrenjanince sa 107-75. Gosti odavno svoje misli drže u B prvoligaškoj ligi. Košarkaši svoje takmičenje nastavljaju već u subotu kada će Inđijski železničar ugostiti Pančevački Tamiš. Biće to meč 21. kola Agroživ košarkaške lige Srbije.